Parastosom poginulim borcima u crkvi Svetog cara Lazara danas je u Trebinju počelo dvodnevno obilježavanje Dana Trebinjske brigade Vojske Republike Srpske. Nakon parastosa položeno je cvijeće na spomenik braniocima uz obraćanje zvanica i posjetu spomen sobi. Danas obilježavamo Dan Trebinjske brigade. Ovaj datum je uzet kao jedan od odsudnih datuma u odbrani Trebinja 1992. godine, kad su jedinice regularne vojske Hrvatske napadale po svim pravcima fronta na naš grad. Trebinjska brigada je tada pružila jedan veliki otpor. Moram da kažem da je ta ofanziva počela još u maju mjesecu 1992. i trajala sve do kraja oktobra mjeseca, i za tih 4-5 mjeseci grad Trebinje imao i veliki broj žrtava, veliki broj bio ranjenih, ali smo odbranili naš grad, kao što je taj grad odbranjen i kasnije u nekim velikim borbenim dejstvima 1995. godine. Ovom prilikom u ime Trebinjske brigade, u ime svih boraca, želim da zahvalim i svim jedinicama iz Hercegovine, iz Republike Srpske, koje su došle ovdje da nam pomognu da brane, i da još jednom uputim iskreno žaljenje za svim onim koji su gradili živote u temelje Republike Srpske. Danas je ratnu zastavu Trebinjske brigade nosio i Zoran Stevanović, sin palog borca. Od rata do danas nezaposlen, koliko god nam obećavaju, i dalje nezaposlen, nadnički po dnevnicama, i to je sramota za nas, za našu brigadu i za naš narod. Gradonačelnik Mirko Ćurić istakao je da je uvijek tu za sve borce, ali da politici nema mjesta u boračkoj organizaciji. Prije svega bih čestitao svim borcima Trebinjske brigade današnji dan. Ono što je veoma bitno i što poruka treba da bude i danas i uvijek, kao što se oni nisu dijelili 90. godina, tako mi danas trebamo da se ne dijelimo, da iznađemo rješenje za sve probleme. Bilo je nekih tema u posljednje vrijeme, da li gradonačelnik podržava, da li prisustuje nekim događajima, da li, vjerujte, ja sam uvijek tu, ali sam uvijek za sve borce. Politike su imale šansu i imaju šansu za tu kategoriju da urade nešto, da se djelima dokažu. Ja mislim da se mi sigurno dokazujemo djelima u skladu sa našim mogućnostima. Nemojte da politiku stavljamo prioritetno, da se pojavljuju odbornici nekih opozicionih partija, da prezentuju neki problem, a imali su šansu da to riješe u prethodnom periodu. Riješili su, nažalost, svoje porodice, a nisu se bavili sistemski da riješe neki problem. Kažem opet, nije dobro što ima takvih kategorija da su neriješeni, ali mi kao grad Trebinje ćemo učiniti sve da sve do jednu osobu koliko je moguće u našim, naravno, u skladu sa našim mogućnostima riješimo. Evo, prije 10 dana opet smo objavili poziv adaptacije objekata za upravo porodice poginulih boraca, za roditelje. Smatramo da je i to trebalo ranije uraditi, ali evo, opet je nas čekalo. Ali nema veze, mi smo spremni i odlučni, hoćemo da podržimo, i opet idu programi i otvoreni su trenutno i preko Zavoda za zapošljavanje, i otvoreni će da budu preko grada Trebinja, sve gdje ima prostora da grad uvrsti, da imaju prioritet boračke kategorije, porodice poginulih, mi ćemo to uraditi. U srijedu 14. jula u Bioskopu kulturnog centra od 19:00 bit će upriličena projekcija dokumentarnog filma Sinovi Srpske o prvoj gardijskoj motorizovanoj brigadi Glavnog štaba Vojske Republike Srpske.